Kampanja Pazi kakav trag ostavljaš namijenjena je vozačima kao sudionicima prometa. Akcent je stavljen na 4 segmenta: neprilagođena brzina, utjecaj droge i alkohola na vozače i posljedice korištenja mobitela prilikom vožnje. Cilj i ove kampanje je smanjiti broj prometnih nezgoda i smanjiti broj smrtno stradalih osoba. Realizacijom pomenute strategije za poboljšanje sigurnosti saobraćaja Federaciji Bosne i Hercegovine za period 2008-2013, kao i realizacijom akcionog plana, smanjeni su uzroci saobraćajnih nesreća sa smrtnim posljedicama i teže povrijeđenim licima, kao i saobraćajnim nezgodama sa većom materijalnom štetom. Aktivnosti koje su provođene u dosadašnjem periodu od jula 2008. do danas od strane ekspertnog tima Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova, kroz aktivno učešće kantonalnih ministarstva unutrašnjih poslova, pokazale su izuzetne rezultate. Desila se realizacija zacrtanih ciljeva strategije akcijnog plana, a to je smanjenje broja saobraćajnih nezgoda, kao i smanjenje broja poginulih lica u saobraćaju za oko 5% na godišnjem nivou. Nama je znači osnovni neki, ja bih rekao, strateški cilj smanjenje svih negativnih trendova i pojava, smanjenje za 5% na godišnjem nivou, i mi to u protekli ovih 5 godina i uspijevamo. I činimo sve da to i održimo i da tako nastavimo. Što se tiče ove kampanje, naša je jednostavno želja uz pomoć i medija, uz pomoć naših partnera iz agencije Bora Marketing, da u stvari prodremo u domove, da prodremo u vozila, da prodremo, ja bih rekao, možda malo, ne malo, nego dobrom mjerom i u psihu naših vozača, ne su svi učesnika u saobraćaju, kako bi te naše, ja bih rekao, trendove zadržali i nastavili istim putem. Ako u naredna dva mjeseca, odnosno kraja godine, uspijemo da spasimo bar jedan život, ili ako uspijemo da spriječimo bilo kakvu nezgodu sa lakšim ili pogotovo težim posljedicama, mislim da onda mi možemo reći da smo u tome uspjeli. Nije to samo 5% na godišnjem nivou, to je znatno više od onoga zacrtanog, i normalna stvar, mi se s pravom možemo ponositi na takve rezultate. Normalna stvar, svi smo u tome učestvovali, mislim na sve kolege iz kantonalnog ministarstva unutrašnjih poslova. Odmah da budem jasan, ovo su aktivnosti koje mi provodimo svakodnevno, konkretno ovdje ova 4 prekršaja koja smo stavili, znači kao akcenat ove kampanje. Samo u ovom periodu ćemo pokušati, znači da malo više na ovome radimo i da jednostavno probudimo, evo kao što je rekao gospodin Bezrov, svijest vozača i ostalih učesnika u saobraćaju. Obično mi kažemo se sve odnosi na vozača, ali bitni su i ostali učesnici u saobraćaju, kako bi imali ovo stanje, ovaj trend zadovoljavajućeg stanja nastavili, znači u narednom periodu. U sklopu kampanje Pazi kakav trag ostavljaš urađeni su TV i radijski spotovi te bilbordi. Do kraja realizacije akcijnog plana za provođenje mjera iz dokumenta polazne osnove strategije sigurnosti drumskog prometa, koji traje do sredine 2013. kako je kazano, zaočekivati je da će Bosna i Hercegovina biti svrstana među zemlje sa niskim brojem prometnih nezgoda u Europi. Bosna i Hercegovina je potpisnik Konvencije o borbi protiv duhana i nakon ratifikacije tog dokumenta obvezna je i za njegovo dosljedno provođenje. Rečeno je to novinarima uoči otvaranja Međunarodne konferencije o kontroli duhana, koja se danas i sutra održava u Sarajevu. Organizatori su Ministarstvo civilnih poslova BiH, Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske, Ministarstvo zdravlja Federacije, Odjel za zdravstvo i ostale usluge Brčko distrikta, Vlada Švicarske i Svjetska banka. Konferencija je okupila predstavnike vlada i zdravstvene radnike iz Brazila, Slovenije, Srbije, Turske, Albanije, BiH i Crne Gore, te stručnjake Svjetske zdravstvene organizacije, Svjetske banke i drugih međunarodnih organizacija. Ono što ćemo učiniti sve jeste da nastojimo da značajan dio sredstava od akciza za duan usmjerimo u javno zdravstvo, da usmjerimo u nabavku lijekova koji su neophodni stanovništvu, da ih, dakle, na taj način stimulišemo da smanjimo broj cijenu lijekova, i s druge strane jeste da usmjerimo na poboljšanje zdravstvenog sistema uopšte.
Mislim da moramo voditi računa uopšte i o cijeni duana i o tome da on, bar što se nas mnogih tiče, može i da bude ta cijena i drastično veća, da bude cijena drastično veća i akciza i svih onih poreza i nameta kada se odnose na duan. Pušenje, naravno, veliki, više tako da kažem, na kraju socijalni problem. U Federaciji Bosne i Hercegovine imamo oko 38% pušača, od toga je više žena nego muškaraca. Osjetljiviji dio populacije na koji smo mi jako, jako senzibilni i zabrinuti zbog broja od 14% mlađih koji puše, više dakle dječaka nego djevojčica, treba da bude glavni cilj borbe, slobodno mogu reći, protiv pušenja, što je regulirano i zakonima iz 98. i dakle našim, dakle podzakonskim aktima iz 2011. godine i naravno, evo mogu reći, završetkom nacrta novog zakona o duhanu, koji će se dakle do kraja godine nadam se staviti u parlamentarnu proceduru. Postoji nekoliko načina kako se to treba rješavati. Jedno je dobrom zakonskom regulativom koja nije sama sebi dovoljna, mora da je prati i implementacija u punom smislu. To znači jako represivna politika koja i provodi zabranu pušenja na javnim mjestima, zabranu prodaje duhanskih proizvoda licima mlađih od 18 godina, ali isto tako podrazumijeva i značajno povećanje poreza, odnosno taksa na duhanske proizvode koji su u Bosni i Hercegovini veoma, veoma niski u poređenju sa drugim zemljama u regionu, nedopustivo niske. Mislim da bi aktivnosti koje ćemo mi kao ministri predložiti i koje ćemo uputiti vladama i parlamentima mora ići upravo u tom pravcu da se maksimalno povećaju cijene visokoakciznih roba, a sredstva od visokoakciznih roba, odnosno upravo ubrana na ovaj način, treba da se iskoriste u dodatne aktivnosti, prije svega promociju zdravlja i prevenciju bolesti.